Sarajevska filharmonija priredila je sinoć u kulturnom centru koncert pred punom salom. Ovo je prvi nastup velikog simfonijskog orkestra u ovom gradu koji je ispraćen gromoglasnim aplauzima. Ljubitelji klasične muzike su imali priliku da uživaju i u uvertiri Carmen, polonezi iz opere Evgenije Onjegin, Valceru i svite Maskarade. Međutim, zanimljivo je da je simfonijski orkestar prilagodio svoj program velikom islamskom prazniku, Ramazanskom Bajramu, pa je izvedena i muzička tema iz filma Pod zastavom Muhameda, simfonijska poema Probuđena kasaba i sevdalinka Snijeg pade na behar na voće. Grad Novi Pazar želi i dalje da nastavi, još više da ulaže na afirmaciji i razvoju kulture, a ovo je početni korak u saradnji Novog Pazara i grada Sarajeva. Direktor kulturnog centra Novi Pazar Husein Memić je ocenio da je u poslednjih nekoliko godina ovo za Novi Pazar najveći kulturni događaj. Punih možda nekih 4-5 godina pokušavamo da dovedemo Sarajevsku filharmoniju u Novi Pazar. Nekako je to na početku išlo teško, ali eto, zahvaljujući ministru kantona Sarajeva sporta i kulture Miradu Kuriću i Ekremu Lekiću, uspeli smo eto da uz njihovu pomoć potpuno besplatno jedan izuzetno skup projekat dovedemo u Novi Pazar. Novi Pazar postaje sigurno prestonica kulture ovakvim događajima. Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Mirvad Kurić poručuje da će ovakva gostovanja umetnika iz Sarajeva postati tradicija. Iskreno mi je drago da sam dio jedne nove istorije kulturne suradnje i ova dva grada. To je nešto što je nama mnogo značajno s jedne strane. S druge strane, ta neka i ranija priča o nekoj kulturnoj suradnji, ona je bila deklarativna, tako da smo riješili da počnemo ovim projektom. To je jedan, po meni, istorijski projekat i za Sarajevsku filharmoniju i za Novi Pazar, iz prostog razloga što je ovo prvi put da Sarajevska filharmonija u istoriji gostuje u Novom Pazaru. Predsjednik Udruženja građana poreklom iz Sandžaka u Bosni i Hercegovini Ekrem Lekić ocijenio je da će saradnja Novog Pazara i Sarajeva na polju kulture biti još bolja. Sarajevske kulture vrlo malo ima u Novom Pazaru i na Sandžaku uopšte. Također i sandžačke kulture u Sarajevu je vrlo malo. I ovo su neki pionirski koraci i nadam se da je ovo tek početak. Predvođen dirigentima Samrom Gulanovićem i Munirom Mešanovićem, Sarajevska filharmonija se novopazarskoj publici predstavila sa ukupno 12 kompozicija. Zaista smo počastvovani da smo eto prvi orkestar koji će nastupati u Novom Pazaru. Mi, naša sezona u Sarajevu, u Sarajevskoj filharmoniji je već sada pri kraju. Orkestar je dosta umoran, ali evo nekako smo ushićeni, osjećamo veliku dobrodošlicu. Ovdje u Pazaru napravljen je jedan krasan marketing oko našeg dolaska i oko našeg nastupa. Samo istina je. Kao vokal sa dve ilahije nastupio je i vokalni solista Eldin Husinbegović. Sa Sarajevskom filharmonijom mi nije prvi put da nastupam. Mi dijelimo zajednički krov u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Dakle, ja pored toga što me ljudi poznaju kao pop pjevača, ja sam inače i tenor u Sarajevskoj operi. Sarajevska filharmonija najstariji je profesionalno organizovani orkestar u Bosni i Hercegovini. Osnovana je 1923. godine, ali korene ima još u Austro-Ugarskom vremenu.